Zlatantera, možemo stavljati publika za Martinu Batistu i njenoga Zlatana. Zlatanja od Martinije Batiste. Ovo je realno dobro. Šta je? Dalje, jel? Jedini si su da Ej, dolazi protivnik tamo. Kontrolni. Zlatanja od Martinije Batiste. Ja, šutete vam primjeti kamere. I Šablonu je dakle Bikin Rizom koji nema Rikvrca Zemko Hodić. Posljednja udarna golba pod rednim broj 10. Martina Batista je Zlatanja. Zlatanja je legend. Ne, ma niko ne Na sredinu Martina, na sredinu. Na sredinu Martina. Na sredinu ga. Goni, goni Martina. Neće Zlatanja nešto mu se... Gerdo! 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 Alo! Hey! Ena je mu drugi nog tira. Ena publika. Udarna borba po vrednim brojem 10. Rizan koji nema Rikvrca do Zemko Hodića i... Zerko Hodžić, Rizan, Zerko Hodžić. Zlatanja vlasništvo Pere i Martine Batiste iz Mišovače. Hey!
Ide, ide. Drži ozdo roko, ova. Ali on je bio... Nikad on nije izbrljao. 22. maja ove godine Rizan je pobjedio u borbi koja je trajala 40 minuta. Bizuno od braće Tukić i znatelja ima da ovih borbi. Naš jedan publika nagradimo i jedni veliki aplauza. Sve u kruge, da. Biće ženska borba. Dužno se najaviti jednu momentarnu porijedajte prvič 27. 11. 12. sao za šćerku Bolja Mada Jasmina Osanovića. Momentarno to znači porijedajte prvič ide 27. 11. 12. sao. Dobrodošli. Jesi promijetio onaj rum?
Martina Batista, Brizan, Zerko, Hođić. Ovo je Martine i Borova, Borova, kao na gordom. I čolje. Ovo je stavljeno. Ajmo u boju, Bog me ne lijepio. Ovo je stavljeno.
Serđe je naša da gledaj na televiziji. Ona vidite, on se ne mora pripremiti, bude sada. Ne, ne, ne. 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 Ne, ne, ne